Na sastanku predstavnika demobilisanih boraca Tuzlanskog i Srednjobosanskog kantona razgovarano je o važnim temama za regulisanje boračke zaštite. Munir Karić, zamjenik predsjednika Saveza boraca Federacije Bosne i Hercegovine, kazao je da će zaključci doneseni na sastanku biti proslijeđeni Federalnom savezu boraca. Nakon usvojenih tih stavova na Federalnom savezu, na organima Federalnog saveza, trebalo bi da idemo prema Federalnom ministarstvu za boračka pitanja i drugim ministarstvima koji se tiče ova problematika. Ona se odnosi ono standardno. Izmjene zakona o penzionisanju, izmjena zakona o zdravstvenoj zaštiti, borački dodatak. Predsjednik Saveza demobilisanih boraca Tuzlanskog kantona Ibrahim Mušić kaže da je posjeta bila prilika za održavanje radnog sastanka na kojim su razmatrani ključni aspekti boračke zaštite u Srednjobosanskom i Tuzlanskom kantonu. Naš zajednički sastanak je urodio plodom nekoliko zaključaka koji će zajednički biti upućeni prema Federalnom savezu i ja se ovom prilikom zahvaljujem kantonalnom savezu na gostoprimstvu, naravno predsjedniku, zamjeniku predsjednika Federacije Bosne i Hercegovine demobilisanih boraca Kariću, koji je na neki način dao svoje učešće i pojasnio je vezano za zaključke koje smo mi danas donijeli na našem radnom sastanku. Dio problema demobilisanih boraca u Srednjobosanskom kantonu riješen je donošenjem zakona o novčanoj egzistencijalnoj naknadi. Korist od ovog zakona će imati svi nezaposleni pripadnici oružanih snaga, istakao je bivši direktor kantonalne uprave za boračko-invalidsku zaštitu Srednjobosanskog kantona Esad Crnica. Nije ograničen ni vremenski, ni godinama, ni vreme učešća u oružanim snagama, gdje se novčani iznos usklađuje sa prosjekom plaće federacije iz prethodne godine, gdje su uvršteni i supruge umrlih demobiliziranih boraca, bile su uvršteni i svi pripadnici iz Republike Srpske iz pet gradova koji gravitiraju prema Srednjobosanskom kantonu do preuzimanja njih od strane Federalnog ministarstva za boračka pitanja. Ovakvi sastanci su prilika za jačanje veza između organizacija boraca, ali, kako je poručeno, i poticanje dijaloga o važnosti očuvanja sjećanja na borbu i doprinos demobilisanih boraca u odbrani domovine.